Dnevni centar Prnjavorskog udruženja roditelja djece sa smetnjama u razvoju Neven danas je posjetio donator vlasnik kompanije Nikolić Bogdan Nikolić. Osim paketa za mališane, obećao je izgraditi prilaze invalide ispred dnevnog centra, što će u mnogome pomoći roditeljima mališana ometenih u razvoju. Prolazim dosta puta ovdje i vidim tu djecu i uvijek mi nešto pane na pamet, nešto manje koliko može svaki čovjek da nešto pomogne. I sad sam razgovarao iz ovaj rampu. Pa se nadamo i tu da ćemo, evo i ja ću se uputiti u taj dio pa da pokušamo da ljudima riješimo rampu, da tu djeca imaju normalan nekakav ulaz. Za koliko bi to moglo biti riješeno? Pa evo ja ću se zaista uputiti da to za jedno 7 dana bude ova rampa riješena. Ja ću zaista dati svoje ljude, radnike i da to završim. Evo, obećano da će to za 7 dana biti riješeno. Kad bude riješeno da dođete obilježiti taj 7. dan da će to biti gotovo. U udruženju Neven, koji postoji već 3 godine, kažu da ovo nije prva donacija kompanije Nikolić. Dodaju da će rampa za invalide itekako dobro doći, a s obzirom da se povećava broj korisnika, kojih je sada 30, bit će im potrebno i više prostora. Radili smo malo proširenje samih prostorija unutar centra, pa smo sad evo da uradimo i te arhitekturske barijere, da otklonimo, znači vezano za ulazak te djece u taj dnevni centar. Pa smo, znači sad pregovaramo vezano za rampu, koja je trebala da se odradi. Pošto imamo sad prije mjesec dana krenuo je znači fizioterapeutski tretman djece tu u dnevnom centru. Znači sad smo obuhvatili, znači ne samo djecu koja su u dnevnom centru, nego i djecu mimo dnevnog centra, a koji su članovi našeg udruženja. Udruženje Neven finansira se iz budžeta lokalne zajednice, ali i uz pomoć brojnih donacija koje su pristigle na adresu dnevnog centra.